Goran Dubovina ove godine prvi je doplivao do časnog krsta na rijeci Željeznici u Vojkovićima, opština Istočna Iliđa, te osvojio zlatnik koji je donirao načelnik ove opštine Marinko Božović. Dubovina iz Vojkovića te ističe da mu je veliko zadovoljstvo što je učestvovao u plivanju. Plivao sam prve godine i sada, evo, slava Bogu, Bog je tako odlučio da ja danas budem pobjednik, ali prije svega bi istakao da svi ovi momci što su plivali su zaista pobjednici. Šta dalje ja kažem, Hristo se javi. Ja plivam već četiri put, ovo je veoma dobra manifestacija. Pozivam sav pravoslavni narod, muške i tako i ženske, da se prijave svake godine s Božjom pomoću da svi plivamo zajedno. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović pozdravio je prisutne uz tradicionalni pozdrav Bog se javi i zahvalio se svima koji su pomogli pri organizaciji ovogodišnjeg bogojavljinskog plivanja. Zaista jedna od manifestacija koja je najljepša za opštinu Istočna Iliđa, jedna vjerska manifestacija koja se prije 9 godina uspostavila ovdje plivanje. Već sad vidimo da i u drugim opštinama grada Istočno Sarajevo se pliva i treba da se pliva i to je nešto što sigurno svi mi koji ovdje živimo u srpskom Sarajevu treba da ističemo jasno na svakom mjestu. Danas je plivalo 63 plivača. Normalno želim da se stvarno zahvalimo srca svim onim ljudima koji su pomogli ovo bogojavljinsko plivanje, od opštine, od načelnika koji je donirao evo 9. put medaljon za pobjednika. Povodom bogojavljenja u hramu Svetog Petra Dabrobosanskog u Vojkovićima u Istočnoj Iliđi jutros je služena sveta liturgija, veliko osvećenje vode te litija od hrama do mosta Ratka Močevića gdje je plivanje održano. Bogojavljensko plivanje organizovali su Srpsko kulturno-umjetničko društvo Vojkovići, opština Istočna Iliđa i crkvena opština Vojkovići.